Da je sa kulturom lepše, najbolja potvrda svega toga su aktivnosti što su zaposleni u ovoj ustanovi imali u prolazećoj 2017. godini. Uprkos finansijskim teškoćama, programski sadržaj bio je bogat. Izuzetno bogata godina što se tiče kulturnog programa u Sjenici. Nakon divnog i dugog letnjeg programa, naročito na trgu i u Omladinskom parku, mi smo kulturu provukli kroz oktobarske dane kulture koji su bili u znaku pozorišta ove godine i za decu i za naše starije sugrađane. Sada već imamo muzički šou Mikrofon je vaš koji mi završavamo ovu poslovnu godinu. Nakon toga imamo francuski filmski karavan u saradnji sa Francuskim institutom iz Beograda, a u novoj godini, odmah nakon novogodišnjih praznika, za našu publiku smo pripremili gostovanje pozorišne trupe iz Beograda i promociju dvije nove izdate knjige naših sugrađana Saliha Saračevića i Alena Hasanovića. Ono što ja želim ovde sa ovog mesta da poručim svima našim dragim sugrađanima, našoj vernoj publici, mnogo sreće i uspeha u novoj 2018. i da sve to ipak obilježimo ovde u ovoj sali i na ovom mestu. Da se zaključiti da je sa kulturom puno lakše i lepše i nadati se da će 2018. godina biti bogatija sa kulturnim sadržajem u gradu na Pešterskoj visoravni.